Počinimo od jedne izjave koja je odjeknula kao grom iz vedra neba. Rod Blagojević, bivši guverner američke države Illinois, čovjek koji je proveo godine u vrhu američke politike, rekao je nešto što se u diplomatskim krugovima dugo šaputalo, ali retko izgovaralo na glas. On je za Newsmax Balkans izjavio da administracija Donalda Trumpa menja odnos prema Zapadnom Balkanu, a posebno prema Srbiji. I nije rekao samo da menja, već da je to po njegovom mišljenju početak istorijski novog odnosa između Srbije i Sjedinjenih Američkih Država. To nije mala stvar, ljudi. Kada neko ko je bio guverner jedne od najvećih američkih država kaže da je ovo istorijski trenutak, moramo da zastanemo i razmislimo. Šta to znači? Blagojević objašnjava da Trump ne vidi Srbiju kao zemlju koju treba držati na distanci ili kažnjavati zbog prošlosti, već kao partnera sa kojim Amerika treba da razvija blisku saradnju. I tu dolazimo do prvog konkretnog poteza. Predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić, je, kako Blagojević navodi, pozvao Donalda Trumpa da dođe u Beograd. I Blagojević ne prenosi taj poziv samo kao informaciju. On kaže nešto mnogo važnije. Kada se vrati u Washington, potrudit će se da taj zahtjev stigne do samog vrha Trumpove administracije. On će ga, kako kaže, pomeriti prema vrhu. Ljudi, zamislite ovu scenu. Bivši guverner, čovjek koji je sam bio deo mašinerije, sada postaje svojevrsni most. On veruje da je predsjednik Vučić u pravu kada kaže da će srpski narod prihvatiti Donalda Trumpa i poželiti mu dobrodošlicu. I tu dolazi do ključnog objašnjenja. Zbog čega bi srpski narod tako nešto uradio? Zato što su, prema rečima Blagojevića, prethodne američke administracije bile loše prema Srbiji. I on tu ne ostaje na uopštenim frasama. On ulazi u konkretnu, bolnu istoriju. Blagojević se otvoreno stidi, kako sam kaže, što je bio u Demokratskoj stranci koja je vodila tako lošu politiku prema Srbiji. On se prisjeća svoje podrške Billu Clintonu i kaže: danas žalim zbog toga. I onda dolazi do dela koji je posebno oštar, skoro pa bez presedana za jednog bivšeg američkog zvaničnika. Blagojević naziva Billa Clintona Putinom pre Putina. Zašto? Zato što je prema njegovim rečima Clinton napao drugu zemlju bez ikakvog odobrenja. Misli na bombardovanje Srbije 1999. godine, koje je, kako on kaže, izvedeno bez zelenog svetla međunarodne zajednice. I onda dodaje ono što je najbolnije. Clinton i NATO su, po njegovom uverenju, ukrali deo države koji Srbiji pripada, a to je Kosovo. To su reči koje nisu male. One dolaze od čoveka koji je bio na visokoj funkciji u Americi, koji je video kako se donose odluke i koji sada javno kaže ono što mnogi u Srbiji misle, ali rijetko čuju od Amerikanaca. Međutim, Blagojević ne živi u prošlosti. On gleda u sadašnjost i budućnost. I tu prelazi na ekonomiju. On kaže da Srbija, prema njegovom mišljenju, beleži snažan ekonomski rast. On govori o energiji koja vlada u državi, navodi konkretne brojke, bruto domaći proizvodi u porastu, plate i penzije su od 2012. godine višestruko povećanje, a to pripisuje aktualnom rukovodstvu. I onda povlači paralelu koja je možda i najvažnija za razumevanje cele priče. On kaže da bi Srbija mogla da bude saveznik kakav je ranije bio Viktor Orban. Orban je bio čovjek koji je održavao poseban odnos sa Trumpom, koji je bio svojevrsni most između Amerike i Istočne Evrope. Sada se, po Blagojevićevom viđenju, ta uloga nudi Srbiji. I tu dolazimo do sljedećeg sloja. Blagojević ne govori samo o politici, on govori o konkretnim prilikama. Postoje, kako navodi, značajne ekonomske prilike za saradnju između Srbije i SAD-a, uključujući potencijalni rast američkih kompanija u cijelom regionu. On pominje i predstojeću specijalizovanu izložbu Expo 2027, koja bi, po njegovom mišljenju, mogla da bude dodatna šansa za ekonomski razvoj. I tu dodaje jednu važnu napomenu. Amerika mora da prepozna strateški značaj Zapadnog Balkana i da pažljivo bira partnere u regionu. Ali ono što slijedi upozorenje. Blagojević kaže da očekuje snažan savez između Srbije i SAD-a u narednih 5 do 10 godina. Međutim, to može da se promeni u zavisnosti od političkih okolnosti u Americi. Ako se Demokratska stranka vrati na vlast,
odnosi bi mogli da budu drugačiji. I tu dolazimo do ključnog pitanja. Koliko je ovaj novi odnos stabilan? Da li je izgrađen na čvrstim temeljima ili je plod trenutne političke konstelacije? Blagojević, kao neko ko je prošao kroz američki politički sistem, dobro zna da se sve menja. Zato je ovo što sada gledamo, ove izjave, ovi pozivi, ove najave, zapravo trka sa vremenom. Trump je na vlasti sada, ali šta će biti posle? I tu Blagojević povlači još jednu paralelu. On poredi Vučića, predsjednika SNSD-a Republike Srpske Milorada Dodika i Donalda Trumpa. Kaže da se oni svi bore za svoj narod. On kaže da su lideri država poput Srbije, Republike Srpske i Sjedinjenih Američkih Država stalno izloženi preispitivanju svojih odluka, ali da u politici nikada ne postoji idealna situacija. Ova vrsta povezivanja nije slučajna. Blagojević jasno stavlja do znanja da su Srbija i Republika Srpska uz Ameriku na neki način u istom košu, da dele slične izazove i to je poruka koja se šalje i Beogradu i Banja Luci i Vašingtonu. Ali, dok se na političkom nivou vode ovi razgovori o savezništvu, o istorijskim obrtima, na terenu se odvija potpuno druga priča. Priča koja uključuje milijarde evra, porodicu američkog predsjednika i narod koji ulazi na ulice. I tu moramo da pređemo sa reči na dela, sa političkih izjava na ono što se zaista dešava sa investicijama, sa zemljom, sa ekologijom, sa običnim ljudima. Jer ako pažljivo pogledamo, porodica Trump, tačnije kompanija Trump, organizacija, pokrenula je ekspanziju na istoku Evrope, kakva se ne pamti. I ne grade u Parizu, Rimu ili Atini, oni grade u Tbilisiju, Bukureštu, Beogradu i Tirani. To je sasvim nova mapa. I zašto baš tu? Zato što je to region koji je u usponu, gdje su regulative često manje strogo nego na zapadu, gdje je radna snaga jeftinija, a gdje postoji ogromna želja za stranim investicijama, ali tu postoji i cena. Počnimo od Albanije. Zamislite jedno malo poluostrvo, Zvernec, netaknuto, sa prelepim plažama, močvarama, retkim pticama, među kojima su i flamingosi, i onda odjednom bez ikakve javne rasprave, bez procene utjecaja na životnu sredinu, pojavljuju se teške mašine, podižu se ograde, niču gradilišni kampovi i stoga stoji Jared Kushner, zet Donalda Trumpa, sa svojim investicionim fondom Affinity Partners, fond koji je osnovan 2021. godine sa novcem iz Saudijske Arabije i Katara. Kushner planira da na tom prostoru izgradi luksuzna odmarališta, hotele sa hiljadama soba, vredna više od 4 milijarde evra, ljudi. Na papiru to je bio majstorski potez. Lokalne vlasti, na čelu sa premijerom Edijem Ramom, bile su oduševljene. Rama je čak izjavio za Financial Times da Albaniji treba super luksuz kao što pustinji treba voda. Međutim, narod imao drugačiji plan. Hiljade Albanaca izašlo je na ulicama. Protesti su nazvani revolucija flaminga, po pticama koje su ugrožene. I ono što je posebno zanimljivo, demonstranti su se suočili sa optužbama od strane vlade da su antiamerički i da ih promovišu strani agenti. Kao odgovor, oni su na proteste ponijeli američke zastave. Poruka je bila jasna. Mi nismo protiv Amerike. Mi smo protiv ovakvog načina rada, protiv korupcije, protiv uništavanja prirode bez ikakvog transparentnog procesa. Aktivisti poput Aleksandra Trajčeja iz udruženja PPNEA dokumentovali su postavljanje ograda i kampova na poluostrvu. Oni kažu da nije bilo javne konsultacije, nije urađena procena utjecaja na životnu sredinu, nisu poštovane normalne procedure i kada su čuvari obezbeđenja loše postupili prema demonstrantima, to je bio trenutak koji je zapalio čitav region. Protesti su uspjeli da zaustave radove u močvarnim područjima, makar privremeno. Ljudi su stavili po stranu političke podjele i rekli dosta je. I sada se vraćamo na Srbiju, jer ova ista priča se ponavlja i ovdje. Prošle godine, sećamo se, Affinity Partners je najavio investiciju od 750 miliona evra za izgradnju Trump tornja u Beogradu. Međutim, i ovdje je naišao na otpor. Izbili su protesti, a uslijedio i pravni skandal, jer je, prema informacijama koje se pominju, jedan ministar u srpskoj vladi odobrio projekat na način koji je doveo u pitanje zakonitost. Pod pritiskom javnosti Kushner se povukao iz Beograda. To nije mali detalj, to je signal da
Uprkos političkoj bliskosti i lepim rečima o savezništvu, na terenu stvari nisu tako jednostavne. Narod u Srbiji, poput Albanaca, pokazuje da nije spreman da ćuti kada su u pitanju njihova zemlja i njihova budućnost. Ali hajde da pogledamo i druge zemlje, jer ovo je širi obrazac. U Rumuniji, na primjer, Trump organizacija je najavila izgradnju Trump tornja u Bukureštu. Projekat je još u razvoju. Veličina investicija za sada nije zvanično objavljena, ali se zna da je reč o zgradi od oko 30 spratova, koji bi trebalo da bude jedan od najekskluzivnijih stambenih kompleksa u istočnoj Evropi. U Cluj-Napoki, gradu od oko 400.000 stanovnika, planira se još jedan projekat, Transilvania Smart City, vredan oko $500 milijarde, sa tornjem i više od 10.000 stanova. Zanimljivo je da u Rumuniji za sada nema velikih protesta. Prema jednoj anketi, 51% Rumuna ima pozitivan stav prema Donaldu Trumpu, pa je otpor manji. Međutim, ni to nije sve idilično. Kritičari ukazuju na to da se projekat u Cluj-Napoki gradi pored deponije medicinskog otpada i naselja romske zajednice, što je izazvalo kritike na račun gradskih vlasti koje su promovisali projekat. I onda idemo u Gruziju. Tu se planira neboder od 70 spratova u Tbilisiju vredan 1,7 milijardi evra. To bi bio najviši objekat u zemlji. Gruzija je tradicionalno u ruskoj sferi utjecaja, ali ovakvi projekti šalju poruku da je zemlja otvorena za biznis sa Zapadom i to nije dogovor sa Washingtonom, već sa porodičnom firmom američkog predsjednika. Taj nedostatak zvaničnog diplomatskog okvira, kako objašnjava istraživač Dominik Masikot iz Londonskog centra za međunarodnu bezbednost i ekonomsku strategiju, nudi Gruziji određenu validaciju da je atraktivna destinacija za zapad investitore bez rizika da ugrozi svoj odnos sa Ruskom federacijom. Međutim, i tu postoji kontroverza. Iza projekta stoji Bidžina Ivanišvili, osnivač vladajuće partije Gruzijski san i najbogatiji čovjek u zemlji. On je na samom kraju administracije Josepha Bidena stavljen na američku listu sankcija zbog autoritarnih praksi u vlasti u vezi sa Rusijom i pored toga Trumpova organizacija sarađuje sa njim. I tu dolazimo do suštinskog pitanja. Kako spojiti ove dve slike? Sa jedne strane imamo političke izjave Roda Blagojevića o istorijski novom savezništvu između Srbije i SAD-a, o Trumpovoj želji da vidi Srbiju kao ključnog partnera, o pozivu Vučića o ekonomskom rastu, a sa druge strane imamo porodicu Trump koja gradi imperiju na Balkanu i u istočnoj Evropi, nailazeći na proteste, skandale i povlačenja. Da li su to dva odvojena koloseka ili su deo iste šine? Odgovor je, deo su iste igre. Jer ono što Blagojević zagovara na političkom nivou, Kušner sprovodi na ekonomskom. Jedan otvara vrata, drugi kroz njih ulazi i to, ljudi, nije slučajnost. Trump je još od prvog mandata pokazivao da meša biznis i politiku. On samo voli da kaže da vodi državu kao izvršni direktor velike korporacije, a sada, u drugom mandatu, to radi još agresivnije. Nakon pobjede na izborima 24. Trump je slao pomešane signale. Sa jedne strane rekao je da će se povući iz upravljanja Trump organizacijom kako bi napravio liniju između politike i biznisa, ali istovremeno žalio se da kritičari ne priznaju zaštitne mere koje je uveo tokom prvog mandata. I šta se desilo? Njegova kompanija je pokrenula mnogo agresivniju kampanju i sklopila 10 inostranih dogovora, više nego za vreme celog prvog mandata. I tu dolazimo do još jednog važnog aktera, Donalda Trumpa mlađeg. On je prošle godine posjetio Mađarsku, Bugarsku i Rumuniju, kako bi kultivisao kontakt i promovisao američke poslovne investicije na kontinentu i sve to bez ikakve zvanične funkcije. To je porodica koja radi kao tim, koristeći političku moć oca za otvaranje vrata za svoje poslove, ali postoji i cena. U Americi rastu kritike. Demokratski kongresmen Jamie Raskin kritikovao je Kušnera u aprilu, rekavši da neko ne može istovremeno biti diplomata i financijski pion saudijske monarhije. To se odnosilo na Kušnerovo imenovanje za specijalnog izaslanika za mir u Gazi, dok istovremeno njegov fond ulaže saudijski kapital, ista logika važi i za Balkan.
I zato je važno sagledati sve ovo kao jedan veliki lanac događaja. Blagojević govori o savezništvu, ali to savezništvo ima svoju cenu. Ta cena se plaća kroz projekte koji menjaju pejzaž, kroz zemlju koja se otima, kroz ekologiju koja se uništava i narod to osjeća. Zato su u Albaniji izbili protesti. Zato je u Srbiji došlo do povlačenja. Ljudi nisu protiv Amerike, oni su protiv nepravde. I tu dolazimo do Blagojevićevog upozorenja. Sve ovo može da se promeni ako se političke okolnosti u Americi izmene. Demokratska stranka, koja je prema njegovim rečima bila loša prema Srbiji, mogla bi da se vrati na vlast. I tada bi ovaj istorijski zaokret mogao da se preokrene. Zato je ovo trka sa vremenom. Trump i njegov krug žele da iskoriste trenutak, da ugrade svoje temelje dok su na vlasti, a narod sa druge strane pokušava da zaštiti ono što je njegovo. I na kraju postavlja se pitanje, šta će biti sa Srbijom u svemu ovome? Da li će ona postati novi Orban, ključni američki saveznik u regionu, ili će se poput Albanije suočiti sa talasom protesta koji će zaustaviti projekte? Blagojević veruje u savez, ali i on priznaje da ništa nije trajno. Ekonomija raste, ali na kraju koju cenu? Političke veze su jake, ali koliko dugo? Jedno je sigurno, ovo nije kraj priče. Ovo je samo početak jednog velikog poglavlja u kome se isprepliću politika, biznis, porodične veze, narodni otpor i globalne strategije. I dok mi ovdje analiziramo, na terenu se piše istorija. U Tirani, u Beogradu, u Tbilisiju, u Bukureštu ljudi biraju svoju stranu. Pitanje je samo koja će strana prevagnuti. Svako dobro.